Dobro, ovaj tak.
A prerok sa kúpo, tu mu to oboriadí. Pa, kde boli Pajovú prúbovaní? Thank you.
se otvori, ima mnogo bre ovaj. Ne, što bi rekli, ne iskorište. Da. Ne, mnogo njega ne. Nije dovoljno iskorištela. Da prelaza Petrića u gole. On će biti u prvu me. Ja. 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 Ja.
manja vidi toga uljakit da je tamo ti prvi svoj. Nisu te mene bez vratila i da ovo što je Ja
Thank you.
Aj, baš, nije moj dvojča to tako. A gol od Vatva, znači ste dva pa, svoga lijevo su na tijek Bosna za pjeć. Učilo se na radiju. Ono, baš od Vatva, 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 baš
Bom,
Ajmo, Veljo!